Muzeji su velika prilika da se naš grad još jednom pokaže u najljepšem svjetlu i potvrdi da je grad mladih i uspješnih sportista, a posebno kao centar regije koja je organizacijama raznih manifestacija pokazala da ume i može da se nosi sa velikim metropolama. Moram da konstatujem da je Novi Pazar u proteklih 6 mjeseci imao niz uspješnih sportskih događaja, od kojih se izdvajaju međunarodni turnir u rukometu pod nazivom Trofej Novog Pazara, koji je okupio najbolje ekipe iz Srbije i regiona, međunarodni turnir u malom fudbalu Balkan Cup, organizaciju kickboks mečeva za balkanske titule, a također pripremamo se za održavanje finalnog turnira Kupa Srbije u odbojci koji će biti održan krajem februara u našem gradu. Sve je to još jedan od dokaza kojima se u praksi potvrđuje da su nam osnovni prioriteti sport i omladinske potrebe, a da smo za kratko vrijeme uspjeli da prevaziđemo čak i očekivanja najvećih pesimista. Svakako ostaje jedan od glavnih ciljeva obnavljanje sandžačkih igara koje su ugašene 2008. godine, a trebale su biti održane u Novom Pazaru. Sandžačke igre su jedne od najbitnijih sportskih događaja u Srbiji, a i šire. One su iznjedrile najuspješnije sportiste poput Vlada Divca, Amele Terzić i još mnogo drugih koji su upravo na sandžačkim igrama počeli sticati svoje iskustvo i dokazivanje u profesionalnom smislu. Uspjeli smo da dobijemo organizaciju MOSI igara i nastavljamo tim putem. Nastavljamo da Novi Pazar izgradimo u centar regiona, gdje se održavaju najznačajnija takmičenja evropskog formata, istakao je Guđević.